Višnjićevo i kajakaški klub Filip Višnjić bili su u subotu domaćini drugog kola mini kajak lige Srbije. Na jednoj od najlepših kajakaških staza u Srbiji nastupilo je preko 350 najmlađih kajakaša iz 28 kajakaških klubova Srbije. Takmičenja su se odvijala u pionirskoj i kadetskoj konkurenciji. Ovoj sportskoj manifestaciji, pored velikog broja mladih kajakaša i brojnih ljubitelja kajaka, prisustvovao je i pokrajinski sekretar za omladinu i sport Dane Basta. Stvarno sjajna stvar ovde u Višnjićevu, u opštini Šid, stvarno puno dece je danas na vodi, jako zdrava i lepa sportska priča, preko 380 takmičara, otvoreno je drugo kolo mini kajak Lige Srbije, vidimo da su deca izuzetno spremna, da su srećna, da su već počeli da se takmiče, da već imamo pobednike i stvarno sjajna stvar za sport na današnji dan. Svima nam je jako drago i pokrajinski sekretarijat podržava ovakve manifestacije da se što više dece uključuju u sport, da se što više dece bavi sportom, jer to dalje stvara i zdravu naciju. Vidimo ovde decu koja zaostaju mnogo za ovim prvim takmičarima, ali ne gube nadu i elan, nego završavaju trke, tako da važno je učestvovati, sa tim se vode, a to je stvarno zdrava priča. Kajakaški klub Filip Višnjić iz Višnjićeva je po ko zna koji put pokazao da je izvanredan organizator ovakvih i sličnih takmičenja, a prelepa staza na reci Bosut bila je poprište nadmetanja najmlađih kajakaša Srbije. Imamo tu čast da organizujemo drugo kolo mini kajak lige, što je na nivou države takmičenje. Sljedeći vikend organizujemo mi regatu u čast našeg pokojnog trenera Saniše Radmanovića, koji je zadužio ovaj klub, jedan od osnivača. Tako da je to sedmo po redu memorijalna regata i nakon jedno lepo druženje. Ima još dva kola mini lige, imamo prvenstvo Vojvodine i prvenstvo države koje konkurisali smo isto, nadam se da će biti održano u Višnjićevu 8. augusta. Imamo idealnu vodu ovde za tu vrstu takmičenja i lepo smo se pripremili, lepa je voda i tako, nadam se da ćemo organizovati prvenstvo države. Klub iz Višnjićeva i ove sezone izbacio u prvi plan nekoliko mladih takmičara koji su i na ovoj regati pokazali da se sa pravom ubrajaju red najuspešnijih kajakaških klubova u Srbiji kada su u pitanju najmlađe kategorije. Među njima je i Luka Stojanović, koji je na ovom takmičenju osvojio zlatnu i srebrnu medalju u trkama MK1 na 1000 i MK2 na 500 metara. Očekujem danas da osvojim naravno prvo mesto i što bolji uspeh od prošlog takmičenja. Mislim da će mi ovo jako pomoći što veslam na svom terenu i više mi polaze za rukom ove na više metara, zato izdržljiviji sam. Već narednog vikenda u subotu 26. juna u Višnjićevu će biti organizovana još jedna kajakaška manifestacija. Reč je o sedmoj memorijalnoj kajakaškoj regati Staniša Radmanović, koju kajakaški klub iz Višnjićeva organizuje u znak sećanja na svog dugogodišnjeg trenera i jednog od osnivača kluba.